Grad Novi Sad pruža svu neophodnu pomoć mladima i Opensu. Za projekte Evropska prestonica mladih oni dobijaju 60 miliona dinara, a za akcioni plan 20 miliona. Pomoć pruža i pokrajina. Na pokrajini je obezbeđeno 20 miliona, na Republici je obezbeđeno 30 miliona dinara. Tako da sve to što radimo, radimo u cilju stvaranja najsjajnijih, najboljih uslova koje ćemo dočekati predstavnike evropskih omladinskih organizacija, komisija. Buđenje mladih i stvaranje uslova za rad mladih su podstaknuti podrškom brojnih projekata. Svako ima šansu, svako ima otvorena vrata Uprave za omladinu i sport grada Novog Sada u Žarka Zeljanina. To je jedna stvar. Druga stvar, mi smo i otvorili dva omladinska kluba, jedan u Kineskoj četvrti, jedan na Spensu ili ti sportsko-poslovnom centru Vojvodina i baš ovdje gde je i vaša kuća u Apollo centru. Omladinska prestonica Evrope je titula koja se dodeljuje na period od godinu dana. U toku tog perioda izabranom gradu se pruža prilika da kroz više namjenske programe prikaže svoj kulturni, društveni, politički i ekonomski život i razvoj za mlade.